Dobrodošli nazad na kanal Dnevna drama. Mnogi su nam pisali ovdje na kanalu da je vijest da su Elvin Kadrić Kadra i Izabela Lijonski raskinuli lažna. Danas vam donosimo i dokaze za ovu vijest, a to je upravo objava na Kadrićevom Instagram profilu. Zvanično, od večeras više nismo zajedno. Jedino što sam njeno ostavio je ova hemijska i sa njom ću potpisati fudbalski ugovor. A na slici koja se vidi je ljubičasta olovka sa natpisom Bells. Ovo je olovka koja je posebno izrađena za otvaranje Izabelinog butika Bells sa natpisom butika koji se nalazi u Beogradu. Postoje dvije teorije o raskidu ovog popularnog reality para, a to je upravo jer su se njihovi karijerni putevi razišli Elvinovim odlaskom za Njemačku. A druga teorija jeste da se Izabela i Elvin možda zaista zezaju sa svojim pratiocima, jer još uvijek se nijedno zvanično nije oglasilo po ovom pitanju, tako da ostaje da vidimo da li će neko od njih dvoje otkriti sve detalje zbog čega je došlo do navodnog raskida. Zapratite kanal Dnevna drama za sve vijesti iz realitija i sa estrade svaki dan.